Oni predviđaju ručnu kontrolu. Zamislite nekog našeg stručnjaka, kao recimo ovoga što je potpisao ugovor pod zatamili da uzme ručno da upravlja sa ovim biološkim tretmanom. Ja ne smijem to da zamislim. Odmah mi pada na pamet ona Netflixova serija Černobil. Strah me to da zamislim. A pošto gospodin Mercier kaže da je to najsavremenija tehnologija, vidite što je u Evropi najsavremenija tehnologija. AIFA sa automatizacijom. To je najbolja tehnologija po evropskih standardima. To nema ugovora. Dalje, kontrola kvaliteta ulazne vode. U ovom ugovoru nije definisano. Nema je. A šta rade Evropljani? Imaju automatske senzore za algoritamsku regulaciju. Zašto mi nemamo automatske senzore za algoritamsku regulaciju? Nego nemamo kvantifikovane, odnosno definisane kontrolu kvaliteta ulazne vode. Dalje, emisije gasova u ovom ugovoru nisu kvantifikovane. Nema ih. A šta rade Evropljani? Monitoring i GHG izvještavanje. Parametri izlazne vode, granične vrijednosti nacionalnog zakona, a kod Evropljana usklađenost sa evropskim direktivama. Dalje, izvođač mora obezbediti radove u skladu sa zakonima, a potencijalni problem je da nema eksplicitnog zahtjeva za Evropsku uniju i za njihove standarde. Zdravstvene i bezbednosne mjere, bez zahtjeva za procjenu uticaja postojećeg zagađenja koje se odnosi na lokaciju bazena crnog mulja, da se sad time ne bavim, i tehničke specifikacije su dio ugovora, a specifikacije su generičke bez parametara za lokalne. Dalje,